Svečanom akademijom i parastosom za poginule borce u Priboju kod Lopara obilježena je 21. godina i od formiranja druge Majevičke brigade Vojske Republike Srpske. U biografiji ove ratne jedinice navedeno je da je ona bila jedan od stubova odbrane srpskog stanovništva na Majevici. Ratni komandant druge Majevičke Pero Despotović istakao je prilikom obraćanja na komemoraciji da je ova proslavljena jedinica Vojske Republike Srpske nastala iz pepela Tuzlanske kolone i da je mahom regrutovala pripadnike prognanog srpskog stanovništva Majevičke regije. Despotović je ispred spomenika poginulim borcima druge Majevičke u Priboju također istakao da je ova jedinica uvijek isključivo ispred sebe imala srpska sela i da nije vršila nikakvu agresiju kao što je neki pokušavaju pripisati. Brigada koja je u svom sastavu imala 70% izbjegličkog stanovništva i ovo ovdje domicilno je imala oko 4.500 vojnika koji su prošli kroz brigadu. 404 poginula borca su dali živote za Republiku Srpsku, a 960 je ranjeno. Brigada je branila važan prevoj Banj Brdo, osnovnu komunikaciju Bijeljina Tuzla i obode oko relea Stolice. Na komemoraciji je rečeno da se među pripadnicima jedinice koji su dali živote nalazi i 49 boraca iz samog Priboja. Mi koji smo preživjeli borci imamo i osjećamo dužnu poštu prema tim našim poginulim drugovima da na neki način ne zaboravimo ih, a živi su sve dotle dok ih ne zaboravimo. Prema tome mi ćemo od ove godine i svih narednih godina da od ove manifestacije održavamo vezano za parastos, vezano za spomen sobu koju smo ove godine formirali tu i tako dalje. Znači borci su, druga majačka brigada inače držala najteži dio fronta na Majevici. Načelnik opštine Lopare Rado Savić je izrazio zadovoljstvo što je počelo obilježavanje godišnjice formiranja druge Majevičke koja je dugo bila neopravdano zapostavljena, kako je naglasio. Opština će podržavati sve aktivnosti boračke organizacije koji čuvaju uspomene na ljude i događaje koji su važni za odbranu Majevice i Republike Srpske. Savić je istakao da je opština Lopare riješila stambena pitanja za porodice poginulih boraca i ratne vojne invalide u najvećem broju slučajeva, a trenutno se isplaćuje i 59 stipendija za djecu istih kategorija. Predsjednik opštinske boračke organizacije u Loparama kaže da samo udruženje svake godine uspijeva da obezbijedi 30.000 konvertibilnih maraka za materijalnu podršku porodicama poginulih boraca i ratnih vojnih invalida. Ove godine i pratimo tradicije brigada koje su sa područja opštine Lopare, znači druge i treće Majevičke brigade. Jučer smo imali svečanu akademiju, znači ovdje u Domu kulture u Priboju. Danas parastos s poginulim borcima, otvaranje spomen sobe druge Majevičke brigade ovdje u Priboju, koja će ostati stalno u Priboju, i druženje boraca uz ručak. Veče prije povodom dana formiranja druge Majevičke brigade Vojske Republike Srpske u Domu kulture u Priboju održana je svečana akademija na kojoj je govoreno o ratnom putu ove jedinice. Tom prilikom istaknuto je da je druga Majevička bila jedan od stubova odbrane srpskog stanovništva na Majevici.